Dobar dan svima. Danas ćemo da pričamo o sunđerima i dupljerima. Dakle, počinjemo da se bavimo o konkretnim grupama životinja. Kad pričamo o sunđerima i o dupljerima, vidjet ćete da dosta toga već znate, jer kad smo pričali o opštim odlikama životinja, zapravo te osobine karakteristične za sunđere i dupljere smo pominjali. Šta znamo za sunđere? Pa znamo da njihovo telo nije organizovano u tkiva, već se njihovo telo nalazi na ćelijskom nivou organizacije i da su one, dakle telo nije organizovano u tkivu i to je grupa životinja koja je dvoslojna. Dakle, sunđeri su dvoslojni, nemaju tkiva i nemaju organ. Zapravo, taj ćelijski nivo organizacije koji je prisutan obezbeđuje i daje funkcionalno telo. Kad posmatramo sunđere, ovdje imamo osnovnu građu sunđera. Kad posmatramo građu tela sunđera, vidimo da je telo sunđera u vidu pehara i da u zidu tela postoje mnogobrojni otvori, pore, kroz koje voda ulazi u telo sunđera i te pore zovu se ostije, a voda kroz te ostije, te pore ulazi i izlazi kroz jedan veliki otvor na vrhu i taj otvor zove se oskulum. Ova unutar tela, ta šupljina koja je prisutna, također ima ime i zove se spongoca. Rekoh da su sunđeri dvoslojni i da je telo građeno od tog spoljašnjeg i unutrašnjeg sloja. Dakle, ovdje još jednom možemo da vidimo telo sunđera, vidimo tu unutrašnju šupljinu spongocel i vidimo te ostije, odnosno pore kroz koje voda ulazi i vidimo oskulum kroz koji, jedan veliki otvor kroz koji voda izlazi. Ovdje možemo da vidimo tu anatomiju gdje je sunđer građen od spoljašnjeg i unutrašnjeg sloja ćelija. Taj spoljašnji sloj ćelija je, kao što vidimo, to su ćelije koje su po obliku pločaste i unutrašnji sloj građen je od, ovdje vidimo ćelije karakterističnog izgleda, od ćelija hoanocita, to su, dakle zovu se hoanocite i to su ćelije, kažemo, zovemo ih ćelije sa ogrlicom ili ćelije sa kragom. Zašto? Zato što su takve građe da imaju jedan bič, a oko tog biča nalaze se gusto načičkane treplje, dakle izrašli treplje, što liči na ogrlicu. I ovaj bič, kada se pokreće, on obezbeđuje da voda struji i zatim kroz ove gusto zbijene treplje, kako voda struji, kroz te gusto zbijene treplje dešava se filtracija, gdje se zajedno sa tom vodom koja struji dolazi hranjive čestice i gdje se zapravo to mjesto gdje se dešava filtracija i gdje sad te hranjive čestice prolaze dalje. Te hranjive čestice potom sama ćelija preuzima i vrši se fagocitoza. Međutim, između ta dva sloja spoljašnjeg i unutrašnjeg sloja nalazi se jedna pihtijasta želatinozna masa koja se zove mezohil. Ovdje još vidimo tu jednu poru ostiju kroz koju voda ulazi i upravo po tome sunđeri su dobili ime porifera.
U toj želatinoznoj masi se nalaze ćelije koje imaju različite funkcije. To su i ameboidne ćelije koje mogu one hranjive čestice da dalje preuzimaju i da se zatim nalaze ćelije koje će da te hranjive čestice dalje prenose do ostalih ćelija. Zatim tu mogu da se nalaze ćelije koje stvaraju gamete i ćelije koje pružaju zaštitu sunčerima. Kad pričamo o tim slojevima, odnosno tom spoljašnjem i unutrašnjem sloju ćelije i tom mezohilu, vidimo da, još jednom vidimo da je taj spoljašnji sloj ćelije, da su one pločaste. Vidimo tu poru kostiju kroz koju voda ulazi i vidimo one ćelije sa ogrlicom ili ćelije sa kragnom koje imaju taj bič čijim pokretanjem voda struji i filtrira sa hranjivim česticama, gdje se filtrira kroz ove gusto zbijene treplje koje podsjećaju na tu ogrlicu. I vidimo tu u tom mezohilu, to je pihtijastoj želatinoznoj masi ćelija, različite ćelije koje imaju različite uloge. Još jednom vidimo kako izgleda ta hoanocita, odnosno ta ćelija sa ogrlicom, gdje bliže možemo vidjeti kako izgledaju ove treplje i vidimo hranjive čestice, vidimo kako se zapravo kroz te taj sloj, možemo reći i gusto zbijenih treplji, vrši ta filtracija. I te hranjive čestice, vidimo kako hoanocite ih preuzimaju i vrše fagocitozu. Dakle, taj način ishrane očigledno kod sunđera filtracioni. I potom se hranjive čestice predaju amebocitama, gdje se dalje razlažu i dalje prenose do drugih ćelija. Kad pričamo o telu sunčera, pa postoje ćelije koje stvaraju taj element skeleta sunčera, koji može biti ili organski, građen od jedne materije koja se zove spongin, ili može da bude mineralni, neorganski, bilo da je u pitanju ili kalcijum karbonat, ili da je građen od silicijum dioksida. I sad ovdje imamo, prema tipu skeleta, imamo tri grupe. Sad, sunđeri mogu da imaju prost tip građe, to je askon tip, to znači da vidimo da je telo u vidu jednog prostog meška i vidimo ovu šupljinu spongoca. Sikon tip, to znači da je ova duplja, to je centralna šupljina spongoca, prisutna, ali vidimo da se obrazuju bočni uvrati ili džepovi ili udubljenja, svejedno kako ćemo nazvati, do kojih će da dolaze od ti dovodni kanali. I vidimo leukon tip, koji je najsloženiji. Također vidimo oskulu, ali kada sad posmatramo taj spongocelovu šupljinu, vidimo da se razvijaju složeno građene komorice do kojih dolaze sad ti dovodni kanali. Ti dovodni kanali kroz koje dolazi voda sa hranjivim česticama ili hranjivim materijama. Da vidimo dalje. Kad pričamo o tome kako se sunčeri razmnožavaju, pa sunčeri inače, generalno, kad pričamo o načinu života, rijetko su slatkovodi, uglavnom žive u morima i sesilni su, to jest nisu pokretni. I većina su hermafroditni organizmi,
znamo sada šta su hermafroditi, to jest stvaraju i muške i ženske gamete. E sad, ukoliko se razmnožavaju polno, onda se muški gameti oslobađaju u vodenu sredinu. Naravno, oni se formiraju u onom, onoj pihtijastoj masi, gdje se nalaze ćelije različite uloge. I ti muški gameti, spermatozoidi, tako oslobođeni u vodenu sredinu, plivaju, dolaze do druge jedinke, ulaze u tu drugu jedinku, dolaze do sada ženskog gameta, gdje se dešava oplođenje i oplođenjem će da nastane pokretna larva. Ta se larva zove planula. Ona je neko vreme pokretna, zatim pada na tlo i razvija se u odraslu nepokretnu jedinku. Pored polnog razmnožavanja je prisutno i bespolno. Kad pričamo o bespolnom razmnožavanju, to je pupljenje. Ili onom prostom podelom, prostom delom, prosta podela tela. To smo opet pričali šta znači i pupljenje i ta prosta podela, fragmentacija, gdje će sad od tih više delova koji se dobiju tom fragmentacijom, svaki od tih delova tela sunđera može da se razvija tako da da novu jedinu. I to bi bilo što se tiče sunđera. Što se tiče dupljara, to je sljedeća grupa organizama kojom se bavimo. Od dupljara pa sve nadalje, to je jedna velika grupa koju zovemo eumetazoe, dok sunđeri spadaju u parazoe. Što znamo za dupljare? Dok za sunđere znamo da su asimetrični organizmi, za dupljare znamo da se javlja simetrija i to radijalna simetrija. Znamo što je radijalna simetrija. Dupljari se još zovu žarnjaci, latinski knidarija. Također su dvosklani organizmi, ali sada je telo organizovano u tkiva. Dakle, sada imaju prava tkiva i sve ostale životinje koje budemo radili su troslojne i bit će bilateralne simetrije. Ovdje pričamo o radijalnoj simetriji i još uvijek su dvoslojne životinje, ali ponavljam, organizovano je telo u tkiva. Kod sunđera je bio ćelijski tip organizacije i nisu postojala prava tkiva. Ovdje sada imamo prava tkiva. U dupljare spadaju morske sase i korali, meduze i hidre. I kako je telo građeno od dva sloja, ovdje vidimo jednu hidru i vidimo tu radijalnu simetriju. Kad kažemo da je telo građeno od dva sloja, mislimo da postoji taj spoljašnji sloj ektoderm i unutrašnji endoderm. Ovdje je prikazano da sada dupljari, kod njih se javlja taj najjednostavniji tip nervnog sistema, mrežast nervni sistem, i to nam je poznato, dok samo da kažemo da sunđeri nemaju nervni sistem. Dakle, kod dupljara se pojavljuje i simetrija, radijalna simetrija i mrežast nervni sistem. Pošto su dvoslojni, dakle, telo je građeno od spoljašnjeg sloja ektoderma, odnosno taj epidermis je prisutan, a ovaj unutrašnji sloj bliže onoj gastruli, ne gastruli, nego dupli koja se zove gastrovaskularna, taj sloj koji je unutrašnji, bliže toj gastrovaskularnoj dupli, zove se gastrodermis. Opet, između ta dva sloja, između tog spoljašnjeg epidermisa i unutrašnjeg gastrodermisa, nalazi se
jedan opet pihtijasti sloj koji se zove mezogleja. I kad posmatramo jednu hidru, na primjer, prisutan je, vidimo i usni otvor i sad vidimo tu gastrovaskularnu duplju. Kroz taj usni otvor se i unosi hrana, a istovremeno kroz isti otvor izbacuju nesvareni produkti. E sad ovdje opet možemo na osnovu građene hidre da na to bude model sistem da vidimo kako je to, kako su to dupljari građeni. Dakle, vidjeli smo taj spoljašnji unutrašnji sloj ćelija, vidjeli smo usni otvor, vidjeli smo gastrovaskularnu duplju, tu telesnu duplju kod hidre, konkretno način života ili da su pokretni ili sesni ili slabo pokretni organizmi. Kod hidre vidimo da se na jednom kraju nalazi venac pipaka, a da je drugim krajem pričvršćena za podlogu. Šta se nalazi kod dupljara? Nalaze se epitelomišići ćelije koje mogu da se kontrahuju, a u spoljašnjem sloju ćelije, što je naročito prisutno na ovim pipcima, nalaze se, dakle, pored ovih epitelomišićnih, prisutne su žarne ćelije. Sad ovdje vidimo kako izgleda ta jedna žarna ćelija. O čemu se tu radi? Pa to je jedna ćelija koja ima, unutar koje se nalazi jedan mešak sa ispunjenim tečnošću koji ima taj jedan, kažemo, žarni konac, jednu cevčicu koja je ovako spiralno upakovana. I kada, recimo, neki plen potencijalni prođe pored jedinke i zakači, pored dupljara, zakači, na primjer, pored hidre, i zakači tu žarnu ćeliju, iz te žarne ćelije dolazi i spaljuje se sada taj žarni konac, jel, taj koji je ovako spirano upakovan, i zariva se u telo plena i pošto je otrovan, paralitički deluje na plen. Dakle, vidimo još jednom kako izgleda ta žarna ćelija, kako je taj žarni konac upakovan u ovaj mešak i kada dođe do žarenja, kada plen zakači ovu žarnu ćeliju, ispaljuje se taj žarni konac kao harpun, možemo tako reći, i zabode se, zariva se u telo plena, pošto tako da se izbacuje otrov u telo plena i tako plen se parališe i zatim se dupljari hrane. E sad, dalje, kako se, da, još jednom vidimo kako ta žarna, ovo je pipak, vidimo kako žarna ćelija ima taj mešak ispunjen tečnošću sa ovim koncem i kako se taj žarni konac ispaljuje u plen i kako izbacuje, ispušta taj otrov i deluje paralitički. Kad pričamo o parenju, odnosno načinu ishrane, ćelije unutrašnjeg sloja, odnosno gastrodermisa, luče enzime koji će da razlažu onu hranu u gastrovaskularnoj duplji. I dalje, kada se do određenog nivoa ta hrana, hranive čestice i ostvare, onda dalje se samo varenje završava u organelama ćelija, odnosno u lizozomima. Dakle, dalje bude proces fagocitoze. I gastrovaskularna duplja, na primjer, nije ista kod hidre i kod meduza. Vidimo kako je kod hidre nešto drugačijeg, kod meduza nešto drugačijeg izgleda i vidimo kako generalno
kad posmatramo hidru i meduzu, vidimo kako se kako je oblik tela meduze u vidu kišobrana, da je sa donje strane taj usni otvor smešten i vidimo kako je kod hidre venac pipaka sa gornje strane s usnim otvorom, a donji deo tela je pričvršćen za podlogu. Sad kad pričamo o razmnožavanju dupljera, samo prethodno još da kažemo da gastrovaskularna duplja se tako zove zato što ne samo da ima važnu ulogu u varenju, već i dalje transportu tih hranjivih čestica dalje, i pa i u razmeni gasova i u izlučivanju. Kad pričamo o načinu razmnožavanja, rekli smo da je ishrana jela zbog ovih žarnih ćelija, može se reći da one uhvate plen ove životinje, tako da bismo mogli da kažemo da je to sad predatorstvo, jel? A kad pričamo o razmnožavanju i životnim formama, pa postoji ta smena generacija, postoji ta polipoidna generacija koja ovako izgleda i meduzoidna, odnosno smena generacija polip i meduza. Kako polip živi? Polip je sesilan, dakle nepokretan, ili je slabo pokretan, i videli smo taj kako usni otvor sa gornje strane, da je sa donje strane pričvršćen za podlogu, a meduza, na primjer, znamo da ima taj pokretan način života, da ona slobodno pliva u tom nekom ekosistemu, u vodenom, da je sa donje strane usni otvor. I tu gdje vidimo, gdje postoji smena generacija, jer kod nekih vrsta postoji samo meduza ili samo polip, ali tamo gdje postoji smena generacija su polipi ti koji se razmnožavaju besplodno, a meduze se razmnožavaju polno. I to kako? Pa pupljenjem vidimo, dakle pupljenjem, setimo se opet jedan vid besplodnog razmnožavanja, gdje se na telu roditeljske jedinke formira pupoljak, koji ukoliko se odvoji od tela da novu jedinku, ako se ne odvoji od tela da je koloniju. Znači, pupljenjem će da se formiraju jedinke meduzoidne generacije, dakle sad te meduze koje su odvojenih polova, i u tu vodenu sredinu oslobađaju se muški i ženski gameti, dolazi do fertilizacije, oplođenja, i nastaje zigot. Taj zigot se brazda, opet smo pričali o brazdanju, dolazimo do forme blastule, zatim ulazi i u gastrulaciju kad se formira gastrula, i kao rezultat na kraju nastaje opet larva koja je pokretna, slobodno pliva i ima, za razliku od odraslih jedinki, ima bilateralnu simetriju. Larva se zove planula larva, dakle planula, i ona jedno vrijeme pliva, zatim se spušta na dno, pričvrsti za dno i daje nove jedinke polipoidne generacije, dakle nove polipe koji će se ponovo besplodno razmnožavati pupljenjem i davati nove meduze, i tako se ciklus ponavlja. Naravno, što se tiče tog načina razmnožavanja, nema svuda smene generacija. Negde je prisutna, opet ponavljam, ili samo meduzoidna forma, negde samo polipoidna generacija, ali nama je sad ovo najbitnije, najzanimljivije. I rekla sam da tu spadaju morski sasvi korali, spadaju meduze i hidre. Toliko o ovoj priči, o dupljerima i sunčerima. Ukoliko nešto nije jasno, pitajte i pišite.